naše škole nižu uspjehe na svim nivoima takmičenja. Tako je bilo i ove godine. Postigli smo sljedeće rezultate. Kantonalno takmičenje iz predmeta matematika. Iman Kurtović, prvi T2, prvo mjesto. Emin Tulumović, prvi T2, peto mjesto. Mentorica, profesorica Vineta Šakolarac. Kantonalno takmičenje iz predmeta historija. Abadžić Rijad, prvi T2, drugo mjesto. Mentorica, profesorica Abdibegović Nevzer. Kantonalno takmičenje iz predmeta hemija. Đani Đedović, drugi T6, četvrto mjesto. Iman Kurtović, prvi T2, četvrto mjesto. Mentorica, profesorica Adina Trakić. Kantonalno takmičenje iz predmeta fizika. Kenan Muhamedbegović, drugi T2, šesto mjesto. Mentori, profesor Muamer Selić i profesorica Mirima Režnjaković. Kantonalno takmičenje iz predmeta informatika. Felkić Edin, treći T1, prvo mjesto. Mentorica, profesorica Slađana Pejić. Gazdić Ado, četvrti T6, četvrto mjesto. Mentorica, profesorica Minina Horozić. Kantonalno takmičenje iz predmeta njemački jezik. Din Softić, treći T3, prvo mjesto B2. Irna Mojanović, treći T5, prvo mjesto B2. Evres Imamović, drugi T4, drugo mjesto B1. Alma Mešić, drugi T1, drugo mjesto B1. Kovačević Mario, treći T7, drugo mjesto B2. Mentorica, profesorica Edita Tosunbegović. Kantonalno takmičenje iz predmeta engleski jezik. Sara Simanović, prvi T2, treće mjesto. Kurtović Danis, prvi T2, peto mjesto. Mentorica, profesorica Azra Mujačić. Samet Suđuka, drugi T1, prvo mjesto. Mahir Ombašić, drugi T1, treće mjesto. Selma Hrustanović, drugi T6, peto mjesto. Mentorica, profesorica Jasna Ivić Demirović. Loknić Benjamin, treći T2, peto mjesto. Melisa Plašić, treći T3, peto mjesto. Mentorica, profesorica Selma Suman. Kantonalno takmičenje iz predmeta poduzetništva. Prvo mjesto Team Smart Ride, učenici Subašić Benjamin, Subašić Aydin, Andri Sandro, četvrti T7. Drugo mjesto Team Smart SIP, učenice Jusufović Džana, Jurišić Ema, Mujić Selma, četvrti T3. Treće mjesto Team MUP Access, učenici Čolno Vinela, Hasanović Nela, Kuzić Hamza, četvrti T1. Mentori, profesorca Adić Samira i profesorca Vrčaninović Anela. Internacionalno hipotakmičenje. Bakir Muratović, četvrti T2, prvo mjesto. Mentorica, profesorica Selma Suman. Federalno takmičenje iz predmeta matematike. Iman Kurtović, prvi T2, četvrto mjesto. Mentorica, profesorica Mineta Šekularac. Gradsko takmičenje iz demokratije i ljudskih prava. Učenici trećeg T5 odjeljenja osvojili drugo mjesto. Ekipu su činili Amir Kešetović, Irna Mujanović, Erol Vikalo, Ajdin Ikanović, Faris Pavić, Zahrudin Musić, Damir Pešić i Adi Miraščić. Mentorica, profesorica Indira Ibrahimović. Kantonalno takmičenje iz odbojke, djevojke i odbojke muška ekipa. Drugo mjesto ekipno za djevojke, drugo mjesto ekipno za mušku ekipu. Ekipu čine Mirza Osmanović, prvi T5, Nedim Osmabregović, prvi T5, Nermin Mujkić, treći T7, Faris Sakić, treći T4, Azor Jakubović, treći T6, Tahir Agić, četvrti T6, Afan Džindo, četvrti T1. Mentor profesor Elsad Sladković. Općinsko takmičenje iz islamske vjeronauke. Arabela Sandibegović, prvi T1, drugo mjesto. Lejla Brkić, prvi T2, treće mjesto. Mentorica, profesorica Husić Lejla. Takmičenje regionalno u svicanju Spelling Bee. Adin Ćihović, drugi T1, treće mjesto. Mentorica, profesorica Jasna Ivić Demirović. Armin Šarić, prvi T6, sedmo mjesto. Mentorica, profesorica Mujačić Azra. Kantonalno takmičenje povodom Evropske sedmice kodiranje Intelligence Games. Kristina Josipović, četvrti T3, prvo mjesto u izazovu majstra. Emir Halilović, četvrti T3, drugo mjesto u izazovu šah. Nikola Kovačević, četvrti T3, Kristina Josipović, četvrti T3, Maja Kupcinak, četvrti T3, drugo mjesto ekipno IT quiz. Gradsko takmičenje u pružanju prve pomoći ekipa je osvojila prvo mjesto. Ekipu su činili Nejla Hasanović, četvrti T1,
Jurišić Ema, 4. T3, Dedić Naim, 4. T3, Đulavić Leo, 3. T2, Bečić Mejrem, 3. T2, Mahmutović Amina, 3. T1, Nurkić Azur, 2. T6 i Lukić Filip, 4. T6. Mentorica je bila profesorca Nihada Nurkić. Pohvaliti se možemo i sa postignućima na literarnim konkursima. 3. mjesto na literarnom konkursu Hrvatskog kulturnog društva Napredak Živinica. I 2. mjesto na literarnom konkursu Saveza antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Tuzlanskog kantona. Lejla Brkić, 1. T2. 2. mjesto na literarnom konkursu Saveza antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Tuzlanskog kantona Monika Ostojić, 1. T1. Mentorica, profesorica Lejla Idrizović. Čestitam učenicima i mentorima.